Zahvaljujući realizaciji prve faze projekta modernizacija univerziteta u Istočnom Sarajevu i sredstvima austrijskog kredita u iznosu od 700.000 evra, Tehnološki fakultet u Zvorniku dobio je vrijednu informatičku i laboratorijsku opremu. Visoko sofisticirana oprema omogućava najmodernije i najdetaljnije analize u oblastima hemijsko-procesnog i prehrambenog inženjerstva. Na ovoj opremi se izvode trostruke, da kažem, aktivnosti. Dakle, s jedne strane to je nastava, s druge strane imamo istraživanja naših master studenata i doktoranata, a sa treće strane se može oprema koristiti, znači, za unapređenje rada prehrambenog inženjerstva, odnosno ljudi koji se bave na ovom širem području prehrambenom tehnologijom. Pomoću savremene opreme u laboratoriji za istraživanje mehanike fluida studenti imaju priliku vršiti eksperimente i praktičnim primjerima usavršavati svoje znanje. Mogu vršiti vježbe na 11 modula koji ulaze u ispitivanje raznih karakteristika mehanike fluida, kao na primjer određivanje Bernoulleve jednačine, utvrđivanje režima strujanja, utvrđivanje Reynoldsovog kriterijuma pri tome. Utvrđivanje otpora pri strujanju, bilo podužnih, bilo mjesnih, određivanje protoka fluida. Suština vježbe jeste da izaberemo pravi alat koji će nam dati otpornost na osnovu koje možemo odrediti dinamičku viskoznost. Otpornost, minimalna otpornost, odnosno optimalna otpornost je 50%. Međutim, minimalna otpornost da bi očitali dinamičku viskoznost nekog fluida kojom određujemo ovdje mora biti 15%. Nova tehnologija studentima prehrambenog inženjerstva pruža niz mogućnosti, što potvrđuje viši asistent Dragan Vujadinović, koji je imao priliku raditi na prestižnom univerzitetu u Luvenu. Sigurno u velikoj mjeri će nas približiti uslovima onim koji vladaju trenutno, na univerzitetu u Luvenu. Ova institucija i ova laboratorija je od ključnog značaja za ove studente, zato što će sutra izaći odavde spremni da mogu da se uhvate u koštac sa problemima u privredi. Ovakvi uslovi u laboratoriji nama su od ključnog značaja, jer imamo mogućnost da analiziramo namirnice koje koristimo u svakodnevnoj ishrani. Budući tehnolozi će po završetku fakulteta sigurno biti spremni za rad na najprestižnijim evropskim i svjetskim univerzitetima, a stečenim znanjem doprinijeti jačanju privrede Republike Srpske. Nova oprema prvenstveno znači da ono što zovemo teorijom prevedemo u praksu, da sve ono što tamo računamo, gledamo razne dijagrame, šeme, konkretno vidimo i dobijemo neke korisne rezultate koji će nam značiti u tumačenju nekih pojava i procesa. Istovremeno vlastitim sredstvima i uz pomoć vlade Republike Srpske opremljena je laboratorija elektrohemijskog inženjerstva, koja je jedna od najboljih u regionu. Obučava da budu jednostavno u rangu inženjerac koji završi fakultet bilo gdje u Evropi ili bilo gdje u regionu. Znači, moderna oprema koja njima omogućava da savladaju, povežu teoriju, znači sva teoretska znanja, ono što imaju na predavanju u knjigama, povežu sa praksom. Novi uslovi na Tehnološkom fakultetu podrazumijevaju nove mogućnosti, a nove mogućnosti veću zainteresovanost studenata i ugled u visokom školstvu. Mladi ljudi će svakako više imati interesa i da se upisuju na naš fakultet, da ostaju kao saradnici sutra na ovom fakultetu, ali i da oni koji diplomiraju i odu u određene laboratorije, određene institute, određene pogone, se vraćaju ovom fakultetu i zajedno sa nama rešavaju određene probleme.
Ove godine Tehnološki fakultet je proslavio 22 godine rada, a studenti ovog fakulteta su osvajači brojnih nagrada i priznanja u državi i regionu. Dobijena oprema će omogućiti podizanje nivoa kvaliteta nastavnog procesa u oblasti hemijskog i procesnog inženjerstva i prehrambenog inženjerstva, a dobrim dijelom će se koristiti u svrhu naučno-istraživačkog rada na fakultetu.